Marijana Alambašić na obilježenu 80. godišnjicu Igmanskog marša došla je sa unukom. Čuva sjećanje na najmlađeg učesnika Igmanskog marša Albina Pibernika. Kaže, zabrinuta je za budućnost i sve što nam se dešava. Treba malo naši drugarci ili drugovi, da malo povedu u računa. Treba doći i posjetiti, dati podršku. Sve je više mladih koji učestvuju u obilježavanju godišnjice Igmanskog marša i upoznaju se sa tekovinama antifašizma i narodno-oslobodilačke borbe. To je jako vrlo značajan događaj za mene i za ostale ljude koji su ovdje. Ovo mi je prilika da još više saznamo o Igmanskom maršu. Obilježavanju 80. godišnjice Igmanskog marša prisustvovali su brojni građani sa prostora bivše Jugoslavije. Centralna svečanost i program upriličeni su kod spomenika Prve proleterske brigade na Velikom polju na planini Igman, te položeno cvijeće. Bosna je bila Jugoslavija u malo i mi moramo da njegujemo antifašizam. To jedino može spasiti ove prostore. Sve ostalo nas vodi u podjele i sukobe. Zajedno za slobodu, za mir, za suživost svim narodima. Čuvajte ono što su naši dedovi i očevi uradili i stvorili. Igmanski marš izveden je u noći između 27. i 28. januara 1942. godine, a u njemu su učestvovali pripadnici Prve proleterske brigade. Gordana Dragutinović-Mutić, BHT1, Igman.